Odlično, odlično. Ajde ovako, daj pod svoje mikrofone. Ajde. Je li imate svi žut kadar? Može. Gospođo Vidović, s kojim ćete se argumentima, dokazima boriti u nastavku suđenja? Čuli smo tamo da ste nabrajali brojne naslove svjetskih medija o haotičnoj situaciji i generalno kakav je vaš stav kada govorimo o optužnici koju je ponovo danas iznijelo tužilaštvo? Kao što ste mogli čuti iz onog što sam govorila, prvo sam govorila o formalnim nedostacima optužnice koji se inače, oni su u ovom predmetu takve prirode da se rijetko vide uopšte u krivičnim postupcima, pogotovo na državnom sudu. Dakle, sa jako mnogo propusta formalne prirode od neopisanosti dijela do, čuli ste šta sam govorila. Koristit ću se prije svega svim tužiočevim dokazima, jer njihovi dokazi, da se objektivno interpretiraju, dali bi sasvim drugačiji rezultat. Prije svega, dakle, njihovim dokazima, a potom mi smo sami u ovom krivičnom predmetu proveli vrlo temeljite istrage. Naravno, mi smo saslušali svoje svjedoke, proveli smo brojna vještačenja, vidjet ćete, veoma ozbiljnim institucijama i vještacima. Dakle, čuli ste, potpuno je drugačija slika po stavu odbrane od one koju pokazuje tužilaštvo. Odbrana je sad tek iznijela svoje uvodno izlaganje. Vi ste sasvim sigurno primijetili da ova odbrana se nije obraćala medijima tokom postupka zato što smatramo da je istraga tajna i da je sudnica mjesto gdje treba da se iznesu svi navodi o kojima odbrana ima nešto reći. Tako i u pogledu Fikreta Hodžića, ali i pravnog lica Srebrna Malna. Što se tiče same optužnice, mi smo ukazali, iskoristili smo svoje pravne lijekove da ukažemo na neosnovanost optužnice, a što se tiče uvodnih izlaganja odbrane, tu smo ukazali na činjenice koje smo vidjeli uvidom u spis. Dakle, nakon što smo izvršili uvid u spis, a tu su svi oni dokazi koji tužilaštvo nije stavilo uz optužnicu, mi smo došli do gro materijala koji je direktno oslobađajući, tvrdim, po sve optužene, posebno po Fikreta Hodžića, a koji opravdava samu cijenu respiratora od 42.000 dolara u tom vremenskom periodu po komadu, koji govori u prilog činjenici da nije bilo pranja novca, da nema nikakvog povrata novca ni u jednu državu, ni u Bosnu i Hercegovinu, ni u Srbiju, ni u Crnu Goru, ni u Sloveniju, u Hrvatsku, dakle ni u jednu državu koju je tužilaštvo obuhvatilo istragama u ovom predmetu. Dakle, to je bio onaj gro navoda i ono što je odbrana posebno insistirala jesu navodi tužilaštva da se radi o pranju novca. Pa zamislite, samo pranje novca predstavlja plaćanje PDV-a po stavu tužilaštva, a to plaćanje PDV-a izvršeno uz prethodnu saglasnost ovog tužilaštva i to je ono što je odbrana iskazala u svojoj uvodnoj riječi. Ako možemo samo pojašnjenje kratko vezano za model respiratora. Rečeno je kako u tim nekim dokumentima gdje je brisan prvobitni taj model je, bar iz odbrane smo čuli, tehnička neka greška, ali malo je teško pogriješiti takve stvari jer potpuno je različito i u brojevima i u generalno slovima. Ako se ne varam, da je tužilaštvo čak u jednom trenutku kazalo da je gospodin Hodžić upozorio premijera da je ipak riječ o jeftinijim respiratorima, pa možete li samo malo pojasniti u tom kontekstu šta ćete vi učiniti? Tužilaštvo nema dokaze da se radi o jeftinijoj varijanti respiratora, radilo se o grešci što se isticalo tokom samog postupka i čuli se kolegicu Bajramović da je o tome već govorila. O tome ćemo sasvim sigurno govoriti u toku postupka i kao što sam već rekla, ono što ja mogu reći jeste što je bilo u toku današnjeg ročišta, ali ne želim nikako da prejudiciram ono što će biti govoreno na samom glavnom pretresu prilikom izvođenja dokaza. Vi ćete svi prisutni, čućete ono što će se dešavati u toku postupka. Hvala vam. Hvala.